Dakle, poslije Čavića, Čavalić. On se zove Admir Čavalić i asistent je na Ekonomskom fakultetu u Tuzli, mladi naučnik. Dobro večer. Dobro večer vam, hvala na pozivu. Koliko imaš godina? 26 godina, ili u oktobru, ne. Pokušavamo da u dnevniku vidim da to kod ljudi nailazi, to je naša stara šema naravno, znači poslije problema da mi tražimo šta je rješenje. I kada smo prošlog vikenda doveli dvoje mladih ljudi, jednog iz politike, jednog iz bankarstva, ekonomije, biznisa, to je bilo wow, to je ljudima vratilo nadu, snagu, vjeru u društvo. I nije lažno, to je vrlo bitno. Dakle, šta je rješenje poslije ovoga ili još bolje, šta je rješenje sada? Veoma direktno pitanje. Prije svega, pare, ekonomija. Prije svega naglasim da poznajemo prijetnog moj kolega dobri, ali Deni Memić, Deni je doktor nauka koji je bio pokupio na izuzetno, pokupio je ženskih gledanja nevjerovatno. I svaka čast, na tome je drago da mladi ljudi daju konkretne rješenja. Dakle, mi već 5 godina u okviru našeg udruženja građana i ja kao pojedinac promoviramo ideje ekonomskog liberalizma. I to je jedan splet ideja, znači nemamo u Bosni profesora, doktora nauka, nemamo ni jednog ekonomskog intelektualca, pa čak inače intelektualca koji promovira te ideje, tako da su ove neke stvari koje će večeras može izdjeti svježe za BiH javnost, jer nemaju nigdje prostora medijima da se pojavi. Znači, niti imamo stručnjake za to, niti to iko o tome govori. Niko, čak ni jedna jedina knjiga nije prevedena na nacionalni bosanski jezik time bavi. A gledajte sad drugu stvar, to nije neka marginalna ekonomska teorija. To je u stvari broj 2 ekonomska teorija koja vodi ovaj svijet. Dakle, imate intervencionizam s jedne strane i imate taj liberalni, ajmo reći, liberalna ekonomska misao, neko zove to i neoliberalizam. A mi Bosni i Hercegovini nemamo pojma o tome. Pokušali smo analizirati kasnije zašto se to u Bosni i Hercegovini nije desilo. U Hrvatskoj da, u Srbiji da. Znate, ministar Radulovića iz Srbije bio je zvijezda preko interneta i tako dalje, svi ga voli mladi. On je u stvari ono što mi promoviramo. Ovo što su ga našli negdje na nekim otocima, tamo negdje bio, na nekim kontinentima, je li to taj koji je uvezen iz svijeta? Nije, to daj drugi. Znači, njegov kolega koji je sad u stvari zamjenik premijera Srbije raspustio, dao otkaz. Znači, jednostavno nije mogao podnijeti reforme koje je nudio čovjek za Srbiju. A šta je to? Konkretno, znači, prije svega moramo, znači, identificirati problem Bosne i Hercegovine. Ovdje su protesti su jasno kazali. Svi ovdje kažu, znači, problem je nekakav divlji kapitalizam, imamo kapitalizam, neoliberalni kapitalizam. Mi kažemo, nema toga. U državi, znači, u zemlji gdje sve kontrolira država, a vi kao i ja, Senade, znate, kao obični čovjek, svi znamo da, znači, svako se, evo zašto su protesti bili pred vladom, pred vladama. Nismo, znači, tipično neko želi to povezati sa Occupy Wall Street, ono što ste imali. Međutim, šta oni okupiraju? Oni okupiraju Wall Street. Mi nemamo toga. Mi ne možemo, nemamo privatnom sektoru, nemamo nijedne, znači, direktne opozicije javnosti koju bi svijet okupirao. I onda šta oni okupiraju? Oni okupiraju državnike. A to vam nešto govori, u stvari ko vodi glavnu riječ u ovom društvu. I onda mi u stvari imamo, Amerikancima jedan dobar pojam, zato to zove crony kapitalizam. To u stvari znači partnerski, ortački kapitalizam. Kad imate par grupica ljudi koje pomoću sredstva prisile, a šta je legitimno sredstvo prisile u našem društvu? Državni organ. Uz pravosuđe i policiju. Država sa privatnicima. Jeste, država. I onda neki ljudi kažu to je kapitalizam. Znači... Imamo originalni, kod nas su država i političari u dilu. Da, u dilu. Međutim, ono što je interesantno, znači nema inteligencije koja bi, znači, ove ideje uvela. A u Bosni i Hercegovini ja sam napravio, znači ja sam autor dokumentarnog filma Ekonomija. Na desetine hiljada ljudi je pogledalo taj film, prvi dokumentarni film Bosni i Hercegovini koji se bavi ekonomije. I mi smo tu prije 2 godine jasno precizirali da će do ovog neminovno doći. Da će doći do ovoga. Do ovih protesta. Jer gledajte, mi smo tamo... Dakle, vi ste organizatori ovoga. Nismo, mada se svi danas... Gospodine Lukač. ja sam iz Tuzle i manje više u Tuzli, svako želi danas da skine taj, ajmo reći, kajmak, da kaže da je on organizator. Ja sam navalio sa Tuzlacima. Ja ne želimo da kažem, mada sam prisustvovao i plenumu i znači upoznat svim tim grupama. Šta je rješenje? Šta sada da se uradi? Šta predlažeš državi? Postoji li neka hitna mjera uopšte u ovom momentu? Gledajte, nažalost, bilo bi, znači, neiskren bio da kažem da postoji hitna. Međutim, gledajte ovo, šta ne možemo? Znači, ne možemo dalje, budžet ne može dalje izdvajati. Jer, gledajte, ovo, svi zahtjevi protesta kažu dajte nam više budžeta ili eventualno bolje preraspodijelite budžet, uzmite, ne znam, od nekog da bi dali nama. Problem je, pod jedan, nema, znači, budžeta, ako ste slušali, znači, u Tunelskog tona, prije 350 je planiran budžet, 70 milijuna je deficita. Nema. Tako da ne može, znači, da dođu, ja kažem, anđeli da dođu, sad trenutno u Tuzlanski kanton, ili bilo koji drugi kanton, anđeli da dođu.
Ja? Ne mogu, jer znate šta je budžet? Budžet je kupita, znači ograničen. Nema 70 miliona. Ne može, znači nemate 70 miliona. A kako se može dopuniti budžet? Gledajte sad ovo, znači imate dvije mere koje isto apsolutno smo protiv toga. Prva je znači da dignete poreze, namete, ali ne možete to raditi. Znači, doveli su do te situacije Pa 500 godina smo vježbali harač sa Turcom, navikli smo mi. Ne možete, vjerujte, ako sad analiziramo, znači u prosjeku građana... Zato što je Turska propala između ostalog i zbog harača, ja? Zbog harača, čak smo mi... Znači nije dobro ekonomsko. Definitivno nije. Gledajte ovo, sad malo ljudi zna, znači građanin, otprilike Hrvatska, mislim da smo mi 6 mjeseci u godini radi za državu. Ako znamo da svaki pojedinac ima 2,5 milijarde sekundi vremena, dakle vi kao ja se nada, ako živite 80 godina imate 2,5 milijarde sekundi vremena. Dopada mi se 80. Evo sad kako brzo prolazi sekunde, imali ste intervju, ne znam, sat vremena i tako dalje. To vama brzo, ne pita mene niko kako je sada poslije policije u ekonomiji. Sad gledaj šta se vi trebate kao pojedinac, znači svaki pojedinac građan ocjena se šta treba pitati, koliko ti 2,5 milijarde sekundi ja dajem državi i šta dobijam nazad. Stvar koliko dajem, ali pod prisilom, ne dobrovoljno. Vi kad nešto radite, znači neki posao, dobar, vi dajete dobro, ja sam dobrovoljno večeras ovdje. Ali koliko dajete pod prisilom? A šta kako? Pod prisilom, pod porezima, znači, kad vam država uzima. A Bosna i Hercegovina, nažalost, KPMG, znači revizorski izvještaj, aktualno je sad u februaru, na Kliks.ba je bilo to mega vijesti iz ekonomije. Broj smo jedan, znači, pod doprinosima, BH Gradnik, doprinos na platu. Najviše nas država uzima. Najviše. A nažalost, znači, kad kažu ne uzima nam, nego uzima nas. Uzima nas. A 101. U svijetu, po indeksu ekonomskih sloboda u januaru izašao taj Heritage Foundation. Šta je ekonomski liberalizam? Pa ekonomski liberalizam, dakle, polazi od 3 pretpostavke, da vi kao pojedinac imate slobodu, znači imate u stvari pravo na vaš život, što u Bosni i Hercegovini nemamo. Znači, životi građana nisu zaštićeni. Za razliku, znači, od Švicarske ili neke druge razine, vi ne možete tek tako zaspati misleći da vas neko neće napasti i tako dalje. Jer znate, smo imali slučaj, čak i u slučaju samoodbrane, vi morate ići na sud, pravda se i tako dalje. A druga stvar šta je? Druga stvar jeste sloboda. A šta podrazumijeva sloboda? Jednostavna stvar. Znači da radim bilo šta da radim, sve dokle vas ne ugrožavam kao drugog pojedinca. Po indeksu ekonomskih sloboda, a ekonomska u stvari, znate koja je prva u Evropi, šta mislite, ne znam, da li znate, po indeksu ekonomskih sloboda, najviše kapitalistička država u Evropi. Što su Njemci? Imaju pjesma Moj život, Švicarska. Švicarska, ja? Švicarska. A šta Švicarska ima? Šta su oni, ekonomija ili bankarstvo? Pa dakle, Švicarska... Ili ekonomija iz bankarstva? Ja bi sad povezao sa uređenjem. Šta ima Švicarska, što imamo? Ima kantone. Ima masivnu decentralizaciju. Ako ste bili... Pljunuti mi. Da, mi smo, nažalost, ja kažem, mi smo kantone dobili ili regije kao blagodat, ali nismo nikad znali iskoristiti. Jer kantoni umjesto da se međusobno takmiče, a i ne mogu se, nemaju instrumenta. Ko će da bude bolji? Pa gledajte, znam se, ja kažem... Oni se takmiče ko će da bude gori. Ko će da bude gori, ali znam se da imaju, znači, instrumente fiskalne politike, pa da kaže, na primjer, Tuzlanski kanton, mi želimo da budemo porezna oaza u Bosni i Hercegovini. Znam se to. Imate... A mogu? A mogu. Sad ne mogu, znači što nemaju fiskalnu politiku, ali ne mogu ni zbog regulacija koje prave. Znate, na primjer, privatni fakulteti u Tuzlanskom kantonu faktički imate samo jedan američki univerzitet. U Srednjobosanskom, Sarajevskom razvijaju se, Ganić ovdje znam da rastura i tako dalje. U Švicarskoj imate kanton Zug, koji na 24.000 stanovnika ima 27.000 registrovanih kompanija. Više kompanija nego stanovnika. Nego stanovnika. Znam se... Cug na njemačkom znači voz. Tamo u vozu, u Cugu puno naših ima, Bosanaca koji žive. Da, Bosanaca i razgovarao sam s njima, bio sam, znači... Šta kažeš, šta je treće? Treće, ono što je najvažnije za oblast ekonomije, privatno vlasništvo. Malo ljudi zna. Znači, po odnosu, kad kažemo privatno vlasništvo, Bosna i Hercegovina je zadnja u Europi, po ovom indeksu ekonomskih sloboda, zadnja je u Europi po zaštićenom privatnog vlasništva. Mnogi ljudi mi kažu, pa kako privatno vlasništvo je zaštićeno? Pa ja kažem, pogledajte samo slučaj Fatih Aniolović. Razgovarao sam sa kolegom Amerikancem, razgovarao sam sa kolegom Švicarcem. Oni kažu, bukvalno, vjerujte mi se nade, za par sati bi riješili onaj problem. Jer nije bitno šta je na privatno vlasništvo. Je svetinja. To je njeno. Nije bitno šta je, znači, Amerikance ne zanima šta je tu, znači, konkretno. I nije to politička stvar. Nije nikakva druga ideološka, religijska. To je stvar ekonomije, stvar privatnog vlasništva. Oni ne mogu da vjeruju, naravno. Da, oni ne mogu da vjeruju. Ne samo njeno, nego da je bilo čije privatno vlasništvo. Ali mnogi Bosanci ne vjeruju, znači, da privatno, kažu kako ne. Pa u stvari i pravo na privatno vlasništvo jeste da država manje uzme od vas, od vaše zarade. A mi smo broj jedan po doprinosima. Ti slobodno budi, pošto si liberal, tako i ekonomski, ne se to dopada, liberali. Mislim, i moji u sudju su liberali, mislim, to je stara ono. Međutim, tu je sad jedan problem kada se ljudima to objašnjava šta je, znači, biti liberal u bilo kojem smislu, onda to kod nas vrlo lako pređe u anarhiju, naravno. Ali budi liberalan i budi slobodan, to je recimo kamera, ako hoćeš da budeš i sugestivan iza mog lijevog ramena. Pa da kažeš političarima šta oni trebaju hitno, direktno da urade. Znate šta... Pomozi im.
ne samo šta trebaju, nego šta mogu sad sa ograničenim budžetima. Odlično, šta znači, mogu. prije svega ja sam napisao jedan tekst, znači u Tunanskom kantonu dosta čitam, šta nakon protesta zove se tekst. Pa prije svega, nažalost, moramo, i to je jedan od mojih kolega profesora Sekundarskog ovdje kazao, moramo, znači, linearno smanjiti primanja bilo kome ko zavisi od budžeta, ko dobija svoj platu od budžeta. Moramo, bez obzira na kolektivni ugovor, bez obzira na sindikate. Mi to moramo jednostavno tako, dovedeni smo u tu situaciju. Budžetskim korisnicima. Znači prvo onima koji su na vlasti. Tako. I na vlasti, ali bilo kome znači ko zavisi od budžeta. Da, ali zavise, onda dođemo odmah do problema. Evo, prvo što im pada na pamet do obrazovanja ili do zdravstva. A znate šta je, niko to ne smije... I oni kažu da su već sada malo plaćeni. Pa meni je zaista, ja kad kažem, ja znam prijatelja koji u privatnom sektoru radi za 200 maraka, 300 maraka živi, prehranjuje, znači živi sa svojeg, kad mi dođe neko sa budžeta, ima 1000 ili 1200 maraka platu i meni kaže ne mogu da živim. I ja razumijem lično kao ekonomista, vjerovatno je digao kredit neki koji se zadužio da ima kuću, da ima auto i tako dalje. Ali, da se držimo mjeri, jasno te malo skrenuo. Dakle, da se svima linearno smanje primanja. Koliko ima neki procenat ili kako? Jedan profesor Atonski je napomenuo, znači ili političarima 50%, od 10 do 15% je, znači za budžetske, citiram, parafraziram stvar jednog tunelskog profesora. Druga stvar, da ne ostanemo dužni, znači ministri, u Švicarskoj to znači manje više svodi na dobrovoljnu djelatnost. Znači, dobrovoljno, jer biti ministar, to treba bude neka privilegija, a ne u stvari izvor finansiranja. Ministri, ja bi čak volonterski, znači predložio da se radi ministri. Da, volonter. Jer gledajte ovo, kod nas postoji jedan mit vezan za korupciju. Znači, ti si previše liberalan. Ne, imamo jedan mit i u pravosuđu. Kaže, ako date ljudima veću platu, bit će više otporni na korupciju. Međutim, nije to tačno. Zašto nije tačno? Samo se diže cijena. Otvorimo se apetit, pa da. I gledajte ovo, diže se cijena, tako samo bogati mogu to korumpirati, a siromašni ne mogu doći do njega. Pa da. Znate, i to se dešava. Zakon, Jesi, to ljudi razmišljaju. To je druga stvar. I treća stvar, znači, apsolutno, bilo koji namete, ne znam, sada ste imali, u stvari moram svratiti u drugo, sad imali ste bijeli hljeb, svaka čast plenimo Tuzli da su to ukinuli bijeli hljeb za ove ministre. Sinoć je to bilo, gledao sam baš. Međutim, deregulirati ekonomiju. Apsolutno deregulirati. Mi smo tu na skotone, evo moram sam par primjera. Toliko ljudi nisu znali više što radi ministri, da su donijeli, naprijed, neko od ministara bio, prepostavljen u New Yorku, vidio da su svi taksisti žute boje, i došao u Tunelski kanton možda mjesec prije protesta i kazao mora svaki taksista ofarba svoj taksi u jednu boju. Taksisti su izašli protestovali. Zašto? U New Yorku ima taksista i službeni automobil, ima i svoj privatni. Kod nas, znači, svaki taksista, znaju taksisti, ima svoj privatni automobil i koristi i kažu ljudi, pa ako odemo na more, neko će nas napasti i tako dalje. Kad vidi, znači, žud ili bilo koje druge. Čak, znači, što je pao premijer, imao je zahtjev da se oporezuje, znači, sunčeva energija. Proglasili su ga mediji tad Lujem 14. Što nije uspjelo Luj 14. uspjelo u stvari našem premijeru. Da oporezuje sunce. Kasnije morao, znači, vjerujte mi, to je istina, znači, zbog medijski Što se ti tu imaš gušterati, a plati? I gledajte sad ovo, mi u tom trenutku kažemo, pa, jel gledajte sad stomatolozi, to smo mi reagovali spred našeg udruženja, znači, federalni stomatolozi, u stvari javni su, zabranjuju privatnim da se reklamiraju ili promoviraju, kažu marketinški. Znam ste sad vi, Senade, vi otvorite novu stomatološku ordinaciju, imate super opremu, bolju od sve konkurencije, vi to ne smijete, znači, da razglasite. A što je vaše prirodno A to je sve zbog toga što mi previše regulišemo te odnose. A znate zašto? Previše, da objasnimo ljudima da to znači, i meni da objasniš to, znači previše je regula, previše je zakona, previše je pravila, previše je papira, jer smatramo da su zakon dobra stvar. A šta u stvari treba uraditi? Deregulirati, pusti ljude, laissez-faire, laissez-passer, pusti ljude da se bavim svojim biznisom, pa kad se razviju, onda možemo razmišljati o regulaciji. A znate zašto? Naši ljudi kad odu u razvijene zemlje, dijaspora, na primjer. Nađu se odmah. I gledajte ovo, vidite te sve silne regulacije, na primjer vidite te taksiste. I oni misle u stvari to povezuju da je to progres. Međutim, da ste otišli prije 50 godina u Njemačku, na primjer, ne bi vidjeli te regulacije, vidjeli bi ljude kako se bore za svakodnevno rade, biznise kako se otvaraju. I tek kad dođete do određenog stepena progresa, onda možete i zaposliti nekog radnika, možete regulirati i tako dalje. Dok je kod nas obrnuto, znači ljudi vide neke posljedice prosperiteta i onda smatraju ako implementiraju te posljedice prosperiteta da će moći, da će biti bolje. A oni 30 godina nerada našega i ratova to da preskočimo. Jedno psihološku, znači anegdotu, to se desilo, znači bilo je jedno pleme na Pacifiku u Drugom svjetskom ratu. Amerikanci su imali bazu, pistos da bi mogli bombardirati Japan. I dobivali su, znači ovi domorodci tu, dobivali su uvijek kad sleti avion,
Znači, kad pistolno dođe onaj tamo na avion signalizira, kad sletni, on su dobio da jedu nešto. Kad su Amerikanci napustili to mjesto, kroz par godina jedan istraživač je tu došao i u stvari našao je da su domorodci sami skuckali, izgradili sebi taj toranj i svaki dan jedan izlazi, napravili su kult od toga. I to radi, u stvari smatrajući da će sletiti paketi. Čekajući. To u naši u stvari radi regulatori. Vide tamo odu, znači tamo u razvijene zemlje svijeta, vide znači šta je prosperitet, sve do čega je doveo. I onda kažu, hajmo mi ove posljedice prosperiteta samo predskat Bosne i Hercegovine. I sad zamislite vi da uvodite, na primjer, regulaciju za njemačko preduzeće poslije 50 godina poslovanja. Mora ispuniti neku normu. Vi to uvodite našem preduzeću koji tek startovao prvu godinu rada. Vi njemu kažete morate biti po europskim standardima. I tu sam, znači, navodim tu primjer, na primjer, supermarketa naši. Imamo, znači, fenomenalne supermarkete. Ja dolazim iz Tuzlanskog kantona. Malo je ljudi, prije 20 godina ste pitali da li će Bingo biti broj jedan kompanija u Tuzlanskom kantonu koja, znači, vodi poljoprivredu, koja zapošljava. Ne pomeni mi te firme u ja ne smijem, pardon, izvinite, znači, nisam navodio. Da je neko pitao, rekli bi ljudi, ne vjerujem i tako dalje. Međutim, danas bi neko kazao, hajmo mi regulirati, hajmo napraviti da taj bude supermarket kao što je, na primjer, u Njemačkoj, kad vidim sve bajno i tako dalje, da imaju plate radnici i tako dalje. Vi bi u stvari uništili taj konkretno supermarket. Šta im još savjet, pa da završimo? Znači, ono što želim, znači, ja sam jednom toko razgovora, jednu novu, znači, za političko uređenje, znate kako kažu, ukinite kantone. Ja kažem, ukinimo federaciju kao entitet. Kad ukinete federaciju... To sam ja predlagao 96. Jer gledajte, u RS-u dok su... onda sve u drugo bude država i RS bude u okviru države. Naprimjer, dok sve RS, znači oni dok sami ne shvate da moraju nešto raditi. Ali politika kada to uzme da ukida, onda to ona ukida na svoj način iz svog interesa. Jer gledajte ovo, znači decentralizacija, lokalizacija, odgovornosti vlasti. Sve se može decentralizirati osim centralnog dnevnika. Naravno. I treba. I tu se slažem. I treba. Ali gledajte ovo, šta znači moj načelnik u Tuzli bolje zna šta meni treba nego, na primjer, neki centralni organ iz Sarajeva. I meni je opština, država. U stvari ovdje bi bilo čak ili opština, regija ili država. Ali regija više neko komunikacija, tako, ništa kao državni organ. Ne, ništa kao državni organ. Regulatorno. I znate šta je tu super? Znači, što tačno znate čija je čija odgovornost, šta odgovara i tačno možete tu smjenjivati ljudi. Ovako ja ne znam, na primjer, meni su... Je li kriv načelnik, kanton, federacija jeste federacija, tu se izgubim ili onda moram ići u Sarajevo, na primjer, da tražim neki propis da se doveko i mene se doći u Tuzli. Zašto ne napraviti u stvari da smo tu svi zajedno, što su Švicarci radili prije par stotina godina i vjerujte, nema ni ratova, ničeg. Znači, svi smo tu različiti. Stara dobra ideja. Naša opština i država. Ima za kraj nešto? Pa za kraj, znači, samo bi u ovoj situaciji. U ovoj situaciji, znate šta, sad trebamo svima, znači, mirne glavi biti. Jer imate, Naomi Klein je pisao tu doktrinu šoka, znači, pojavljuju se sad raznorazni, znači, i pokreti, sve nekakve ideje, ljudi koji želi da ovdje iskoriste ovu situaciju. Zato smo se izvali, zato što sad i plenum i građani na ulicama i svi imaju previše ideje. Odjednom sad imamo previše ideja. Ali problem nema novca, znači, nema budžeta koji mogu da... Znači, ja sam pisao tekst, budimo realni, budžeti su ograničeni. Znači, moramo sve razmišljati stvari u okviru postojećih budžeta. Jer ne možemo više ni dizati porez, ne možemo se zaduživati. To su dvije opcije da možemo kratkoročno povećati budžet. Ne možemo to raditi. Znači, ne možemo apsolutno nemoralno u ime budućih generacija se zadužujemo više. A šta ako politika to ipak uradi? Pa znate zašto mislim da će raditi, znate zašto? Za međunarodnoj zajednici nije problem dati par miliona da financira Bosnu i Hercegovinu samo radi... Ovo je MMF i to? Da, MMF i tako o tome govorim. Međunarodnoj nije problem dati par miliona čisto da financira socijalni mir u Bosni i Hercegovini, radi imigranata i tako, eventualno veći konflikata. Žao mi što nismo više vremena, ali za promociju sasvim dovoljno. Također. Hvala ti puno. Koliko? 26? Jes 26, ima još dugo do 27. Oženjen? Oženjen, da. Supruga je tu u studiju. Je tu ona, gdje je supruga? Da. Koliko su u braku? Pa sad ja mislim, teško je sad presrugu, 7 mjeseci, tačno. Pa ti si u stvari u ekonomskom ropstvu, je li tako? A govoriš o ekonomskom liberalizmu. Pa dobro, ja prije rekao sloboda je u braku, znači. Znači, kako shvatiti? Ona se bavi isto naukom ili? Jeste u oblasti ekonomije također. Isto? Jeste. Obično se tako pronalazi, znači. Vi ste Tuzlanska ekonomska zajednica. Ja pokušavam napraviti neku školicu i tako ekonomsku. Super. Bićemo otvoreni za tebe i za ljude slične tebi i uvijek smo bili. Hvala ti puno. Hvala vam. Idemo dalje, poštovani gledalci.